Nakon što su vrata Panonskih jezera u Tuzli otvorena, prvi kupači uživaju u sunčanom danu. Kako kažu iz menadžmenta, velika zainteresovanost vlada iz cijele Bosne i Hercegovine. Ako uzmemo u obzir da za građane Bosne i Hercegovine je uvedena izolacija u susjednoj zemlji Republici Hrvatskoj, nadležni kažu da je ovo jedinstvena prilika i da se građani okrenu domaćem. U nastavku poslušajmo šta kažu iz menadžmenta, ali i sami posjetioci Panonskih jezera. Gosti su dočekala tri slana jezera, saliniteta kao Jadranskom moru. Apsolutno je sve podređeno preventivnim mjerama koje moramo provoditi i provodimo. Tako da je apsolutna sigurnost na Panonici, obzirom da mi možemo nadgledati te mjere i nadamo se da ćemo evo, već tokom ovog vikenda dati rezultate koje smo i očekivali. Dakle, ta popunjenost će biti nekih 50%, 30 do 50%. Mi čekamo od 1. juna, pa to je zakasnilo, ajde malo vrijeme korona, ali opet hvala Bogu da je otvorila. Mnogo mi znači, mnogo znači našoj Tuzli i okolini i drago mi je zbog toga. Željno smo očekivali ovaj dan. Drago mi je to da mogu probat, pošto sam došao iz Kanade prije 2 mjeseca. S obzirom da je sezona ove godine kasnije počela, iz menadžmenta ističu da se nadaju da će barem imati 30% onih prihoda koji su imali prethodnih godina. Kako kažu, sve higijensko-epidemiološke mjere će i dalje biti na snazi, biti ispoštovane i svi koji žele na Panonska jezera u Tuzli su dobrodošli.